Iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova podsjećaju građane da je za teritoriju opštine Stara Pazova određena jedna respiratorna ambulanta za prihvat pacijenata koji su febrilni i koji imaju respiratorne zdravstvene tegobe. Ambulanta se nalazi u Staroj Pazovi, ulici Vladimira Hurbana 6, u zgradi antituberkuloznog dispanzera Ulaz iz parka. Pacijenti se mogu javiti na sljedeće brojeve telefona 022 310 284, 062 763 493, 062 763 520 i 062 762 657.